1676. godine umro je ruski car Aleksej Mihajlović Romanov, otac Petra Velikog, koji je tokom vladavine od 1645. do smrti ugušio pobune kmetova i pobunu donskih kozaka pod Stepanom Razinom. Proširio je teritoriju pripojivši Rusiji Ukrajinu do reke Dnjepar i istočne delove Sibira. 1725. godine umro je ruski car Petar I. Aleksejević Romanov, Petar Veliki. Po dolasku na presto 1682. sproveo je prema evropskim uzorima dalekosežne reforme države i društva. Ratovima je obezbedio Rusiji jak položaj na Baltiku, izlaz na Crno more i zapadnu obalu Kaspijskog jezera. Osnovao je Akademiju nauka, pokrenuo prve novine, a 1703. na ušću Neve podigao je novu prestonicu Sankt Petersburg. 1828. godine rođen je Žil Vern, francuski pisac naučno-fantastičnih romana. Zaokupljen naučnim otkrićima, dalekim zemljama i istraživačkim podvizima, napisao je više od 50 romana, među kojima su najpoznatiji Put oko sveta za 80 dana, 20.000 milja pod morem, Put na mesec, Put u središte zemlje, Carev glasnik, Pet nedelja u balonu, Deca kapetana Granta. 1942. u manastiru Ostrog održana je skupština na kojoj je upućen poziv svim Crnogorcima i Bokeljima, bez obzira na političke i partijske podele, na ustanak protiv okupatora u Drugom svetskom ratu. 1943. sovjetska armija je u Drugom svetskom ratu oslobodila grad Kursk, koji su Nemci okupirali 1941. godine. 15 teških meseci okupacije, hrabrost i međusobna pomoć pomogli su ljudima da izdrže, a zatim u sastavu narodnih odreda zajedno sa regularnim vojnim odredima da proteraju okupatore sa svoje zemlje. 1984. na stadionu Koševo u Sarajevu, u prisustvu 50.000 gledalaca, otvorene su 14. zimske olimpijske igre. Na prvim olimpijskim igrama održanim u Jugoslaviji učestvovali su sportisti iz 49 država, najveći broj u istoriji zimskih olimpijskih igara. 1992. godine članice Evropske zajednice potpisale su u Maastrichtu u Holandiji ugovor kojim je ova ekonomska zajednica postala i politički pravna unija, Evropska unija. Ovaj ugovor stupio je na snagu 1. novembra 1993. godine. 2013. preminuo je beogradski filmski i pozorišni glumac Josif Tatić, poznat po ulogama u TV serijama Bolji život i Grlom u jagode i predstavi Šovinistička farsa. Igrao je u filmovima Tri karte za Hollywood, Vizantijsko plavo, Za sada bez dobrog naslova, Poslednji krug u Monci.